molimo vas da svi ustanemo da se pomolimo Gospodu Bogu. Blagoslovene Bog naš, sada, sad, uvek i uvek, vekova. Slava ti Bože, slava ti Bože, slava ti Bože, Care nebeski, utješitelju duše, istine koji su u našoj sutrani sve ispunjavaš, ti to dobare da oči života dođu sebi su nas i očisti nas svake što ti spasi, blagi duše naše, svi zajedno oče naš. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izvedi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sad i u veku i vekova. Amin. U trpljenju mnogi podviga tvoje Georgije, podneo si smrt i oganj, i postršetku svome zboru mučenika primio si od Hrista venac, koji ne vene. I sada u zemlji krotki boraviš, blaženi, moli se Hristu Bogu, da dušama naši daruje veliku milost. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Gospode Isuse Hriste Bože naš, ti si naredio zemlju da proizvodi raznovrsne plodove za upotrebu hranu našu. Ti si učinio da slica tvoje lica i Danila koju su ono hranili semenje bila svjetlju lica od onih kođeđu kod raskošu. Ti sam sve dolje care blagoslovi semena ova od raznih plodova i osvijeti one verne koje budu li od njega. Jer služitelji koji bi nesušao u slavoj časti spomen svetog mučenika Georgija Kratovca i spomen svih onih koji primjučio blagočestvoj veri, a koji ovaj spomen i ovu slavu slaviše. Ispuni blagi Gospode sve spasnosne molbe, onima koji kraše spomen vrše i daj da se nasađu već dobara Tvoji. Molitva prešte velike naše Borodice i Tine Marije i molitva svetog mučenika Georgija Kratovca koji smo vršimo zaštitnika naše dece i molitva svih sveti. Da nas spomen spasa kao blag čovjek po ljudi. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože, blagoslovi hlebova i vino koje Tvoj sveti, jesi Ti svet sad, veku veku veku, amin. Gospode Isuse Hriste Bože, blagoslovi hlebova i vino koje Tvoj sveti, jesi Ti svet sad, veku veku veku, amin. Gospode Isuse Hriste Bože, naš blagoslovi hlebova i vino koje Tvoj sveti, jesi Ti svet sad, veku veku veku, amin. Slavu Božiju, čast, spomen svetog mučenika Đorđa Kratovca. Prinosimo Ti, Gospode, žrtvu Bogu. Njegovim svetim molitvama primio se blagi predsjednik žrtvenik u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Reci, sad ćemo da okrećenimo. We are going to turn it around, we are not going to break it, just turning it around. Hvala što pratite kanal.
Svetog Đorđa Kratkovca milostive, očisti množestvo sogrešenih naših. Pomilo nas Bože po velikoj milosti svojoj i po bilju dobrote sve očisti bezakonja naša. Da nas blagodat Svetoga Duha ovde nas sabra, i svi uzevši krst tvoj govori, neka je blagoslove koji ide u ime Gospodnje, osana na visini. Pomiluj nas Bože po velikoj milosti svojom onosu, sliši, pomiluj. Gospodine, Gospodi, pomiluj. Još se moramo zavljati u Rimcu i pravoslavne roda, što se su pravoslavne hrišćane, da i Gospod Bog pomogne da ove svako ne pretvori protiv puta. Mila nas. Gospodi, pomiluj. Još se molim vas za prosvešten vepsu naše Irineja, za suflisu braću našu. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za našu decu, članove folklorne grupe, za njihove roditelje, za kuma Milorada, njegovu porodicu, za Iljanu i njegovu porodicu, da im Gospod u milosti da podari obrazavni život i da im daje zemlje svojom recima svilstvenom Gospodu. Gospodu, pomiluj, plaku. Jesi ti milostivi Bog koji voli čovjeka, tebi slavu zbog svi Sinu Svetom, dok sada li peku vekova. Amin. Gospod Isus Hristos i Bog naš, motva je svoje se majke, motvam svetu, Đorđa Kratovca, koji je zaštitnik naše dece i sve dece sveta i svi u sveti. Danas Gospod nam je spasa kao blag čovjek u ljubi. Amin. Draga deco, dragi kumove, dragi roditelji, neka vam je srećan blagosloven dan, da vam je srećna slava. Slava znači slavljenje imena Božije i slavljenje svetitelja Đorđa Kratovca danas. I ova je slava, a posle će biti narodno veselje, slavlje, pa ćemo igrati i pevati sve. Ali da se zna, ovo je slava, slavimo Boga i njegovog sveca. Ja bih želao da pitam koga imamo za sledeću godinu da bude domaćin klub, porodica Kisil. Će predati četvrtinu kolača i on će ako Bog da sledeće godine da pripremi sve ovo lepo, divno i krasno, da vas Gospod Bogoslovi čuva štiti i vas i naše stare kumove i našu decu Maruš. Živi, zdravi, jesu i vi. Uživajte program, uživajte večeri. Samo da Hriste može da vas slovi jednoj priče svoga vas slovi i ovo večer u tvoj sveti i sve nas ovde prisutne, jesi ti sve carve i u vekove vekova. Amin. Morate djeca da imate, Gospodine. Danka.